Predstavnici boračkih organizacija Lopara, Ugljevika, Donjeg Žabara, Brčko distrikta i Bijeljine neće odustati od svojih zahtjeva, zaključeno je na današnjem sastanku. Oni su ogorčeni na republičku vlast koja tvrdi da ovoj organizaciji ima lažnih boraca. U boračkoj organizaciji grada Bijeljine trenutno ima 15.300 kategorisanih boraca, od kojih 8.000 boraca prve kategorije. Oni su ogorčeni na prigovori Ministarstva boračko-invalidske zaštite. Da pozovem ministarstvo da oni izađu sa tačnim podatkom koliki je broj boraca i koji su u kojoj kategoriji. To sigurno neće da doprinese ničiji lični integritet i ničiji lični podaci. Time se oni služe da bi iznijeli lažne podatke. Na sjednici je usvojeno nekoliko zaključaka. Uvođenje jedinstvenog boračkog dodatka na mjesečnom nivou za sve demobilisane borce sa osnovicom od 5 konvertibilnih maraka. Povećanje osnovice za lične i porodične invalidnine na 80% od prosječne neto plate iz prošle godine, zatim zapošljavanje djece poginulih boraca, kojih je trenutno na evidenciji oko 1500. Sistemsko rješavanje pitanja pomoći licima koja se nalaze u fazi optužbe, koja su optužena, kojima se sudi i koja su osuđena za navodne ratne zločine. Definisanje i priznavanje posebnog izdvojenog statusa boračkoj organizaciji Republike Srpske kao najvećoj organizaciji koja okuplja sve boračke kategorije, koja predstavlja trajnu kategoriju u vrijednostnom smislu i koja je jedan od simbola Republike Srpske. Predsjednik odbora poginulih boraca u Brčkom Jovan Pudić ukazao je na probleme boračke organizacije Republike Srpske. Prema njegovim riječima, do kulminacije je došlo prošle godine na skupštini ove organizacije. Kada smo se faktički podijelili, jedni su otišli da traže rješenja za probleme boraca, a drugi su ostali uljuljkani u nekom svom svijetu. Sastanku je prisustvovao i predsjednik boračke organizacije Republike Srpske Radan Ostojić. On je istakao da demobilisani borci, ratni vojni invalidi i porodice poginulih boraca moraju biti javni interes cijelog društva. Ostojić kaže da njegove ideje za koje se bori su konstantno opstruisane od strane pozicije i opozicije. Zbog čega, ne znam, nisam, ali boračka organizacija ne može biti i dok sam ja na njenoj čelu neće biti eksponent ni jedne političke partije, niti vlasti, niti opozicije. I samo je to put koji boračku organizaciju vraća na ono mjesto na kome je ona bila i koja garantuje boračkim kategorijama koje su u organizacionom smislu dio boračke organizacije Republike Srpske proširenje postojećih prava i neki bolji položaj od onoga koga sada imamo. Ostojić je istakao da veliki broj demobilisanih boraca i ratnih vojnih invalida u Srpskoj živi na ivici egzistencije. A osnovni cilj boračke organizacije je briga o toj populaciji. Trenutno u Republici Srpskoj preko 15.000 ljudi, demobilisanih boraca i njihovih porodica živi u stanju socijalne potrebe, a ta socijalna karta koja se radi još nije ni završena, pa će to vjerojatno biti oko 20.000. Smatram da je to dovoljan pokazatelj i alarmantan podatak da se nešto na tom polju mora uraditi. Na sjednici Boračke organizacije Republike Srpske, koja će biti održana 5. jula u Bijeljini, će biti analizirano stanje oblasti boračko-invalidske zaštite, statusnog i materijalnog položaja u kojem danas žive demobilisani borci, ratni vojni invalidi i porodice poginulih boraca. Na toj sjednici će biti predložene mjere za prevazilaženje teškog položaja ove populacije, ali i rokovi njihove realizacije. Ukoliko ne bude drugog rješenja, borci će ići na proteste.